Crveni krst Uba organizovao je poslednjeg radnog dana u pretposlednjoj sedmici u 2013. godini završnu manifestaciju u okviru godišnjih akcija dobrovoljnog davalaštva krvi, Sabor davalaštva krvi, odziv tradicionalno dobar, kaže aktuelni sekretar ove humanitarne institucije Slobodan Molović. Značajan broj naših sugrađana danas došao na akciju i da je odziv dobar. Očekujemo da će se javiti i učestvovati na akciji zaposleni u svim javnim službama, preduzećima na području opštine Ub, a među prvim davaocima krvi su naši najmlađi sugrađani, učenici 4. razreda Gimnazije Branat Petronijević i Tehničke škole Ub. Na današnji dan u ovoj školi mi uručujemo i priznanja našim sugrađanima koji su dali krv. Znači, prema pravilniku o priznanjima Crvenog krsta Srbije za zahvalnost, za plemenitost u akcijama krvi i obezbeđenju jedinica krvi, znači dobit će priznanje svi naši sugrađani koji su dali krv jednom, 5 puta, 10 puta, 20, 35 i naravno ovi rekorderi koji su dali 50 i 100 puta. Moram da istaknem podršku i zahvalnost predsjedniku opštine Ub, gospodinu Darku Glišiću i predsjedniku Skupštine opštine Ub, Draganu Jeliću, koji su u ovim aktivnostima kroz angažovanje i materijalnu podršku Crvenog krsta Ub obezbedili određena sredstva da bi naš današnji susret, naš sabor i akcija mogli da budu uspešno organizovani. Mi očekujemo u narednoj godini da će i opština Ub, da će svi naši sugrađani, da će sve institucije i organizacije na Ubu biti aktivni učesnici naših akcija. 80. Šta to za vas znači? Pa bolje meni da ga osjećam bolje. A da li razmišljate o humanosti? Pa osjećam to kako. To kad dan meni je da pomogne nekom.